dobrih veza. Neverovatna ponuda kanala. Nikakvi brži internet. Najpovoljniji tarifni za odaberi tvoj omiljeni paket. Pozovi i proveri. 011 2177 20. Vaš profesor kući dobrih veza. Svakog člana porodice ima 3 mobilna uređaja. Pozovi Kopernikus. www.kopernikus.rs. Kopernikus digitalizacija se nastavlja. Do vas stižu Kopernikus kućni paketi. Vi uz Kopernikus uvijek platite manje, a dobijete više. Izaberite paket koji vam najviše odgovara. Vaš Kopernikus. Pacijentima i dobri rezultati. Rana dijagnostika i lečenje očnih bolesti su moguće uz primjenu najsavremenijih aparata, znanja i iskustva. Mi pomeramo granicu Informacione tehnologije, mašinske konstrukcije, razvoj i inženjering, mehatronika i upravljanje, saobraćajno mašinstvo, transport i logistika, mašinski Event centar Kopernikus 60 na preko 2000 kvadrata. Idealno mesto za organizaciju svih vidova svečanosti, venčanja, koktajla,